Od Srbije 1. oktobra počeo popis poljoprivrede koji će trajati do 15. decembra. Popisivači će obići 5.369 poljoprivrednih gazdinstava i popisati količine, stoke, useva i sl. Popisom su obuhvaćena sva gazdinstva koja se bave poljoprivredom bez obzira na njihov pravni status i svi oni koji su se na prethodnom popisu stanovništva deklarisali kao poljoprivrednici. U popis poljoprivrede ne ulaze samo porodična poljoprivredna gazdinstva, nego i gazdinstva pravnih lica i preduzetnika. S tim što su pravna lica i preduzetnici imali mogućnost samo popisa od 1. juna. A šta znači popis poljoprivrede? Znači nam statističke podatke koje ćemo posle moći da koristimo za razvoj poljoprivredne proizvodnje, za neke mere poljoprivredne politike koje će biti adekvatne i odgovarajuće, znači na osnovu statističkih podataka. Popisivači izlaze svakodnevno na teren, obaveštavaju ukoliko gazdinstva, odnosno vlasnici gazdinstava nisu kod kuće, znači da će se popis obaviti u nekom vremenu koje odgovara i popisivaču i eto samom poljoprivrednom gazdinstvu. Popunjava se jedan anketni upitnik, vrlo slično kao što je bio popis stanovništva. Jer sam popis sadrži ne samo podatke o gazdinstvu, znači osnovne podatke o gazdinstvu, sadrži podatke o stočnom fondu i o samoj ratarskoj proizvodnji. Tokom naredna 2,5 meseca u 10 naseljenih mesta grada Kikinde popis će obaviti 24 popisivača. Popisivači su krajem septembra meseca prošli obuku, znači 24 popisivača. Svako je dobio svoj neki registar, odnosno imenik po kome će raditi, kako su raspoređeni po Kikindi, tako i po svim naseljenim mestima. I najkasnije do 15. decembra treba da završe popis. Preliminarni rezultati popisa očekuju se već u januaru 2024. godine. Za razliku od popisa stanovništva, upitnik je obimniji, a poljoprivrednici su zamoljeni da imaju strpljenja i omoguće popisivačima da kvalitetno obave svoj posao. Pa zadržavaju se malo duže. Ovo je tematski popis, popis koji se odnosi samo na poljoprivredu, odnosi se samo na pitanja koja su bazirana na poljoprivrednoj proizvodnji, bilo da se radi o stočarstvu ili se radi o ratarstvu ili i jednom i drugom. Znači u zavisnosti od samih aktivnosti, odnosno registraciji poljoprivrednog gazdinstva, zavisi sama dužina trajanja ankete. Očekuje se da prvi podaci budu u januaru. Rezultati će pomoći da se odredi kakav će biti budući plan agrarne politike i da pomogne svim budućim poljoprivrednim istraživanjima. Tokom trajanja popisa radit će i infocentar i broj je isti kao što je bio kada se vršio popis stanovništva 080 744 44 005.